Grad Požarevac je raspisao konkurs za udruženja koje se bave zaštitom lica sa invaliditetom. Vrednost konkursa je 6 miliona dinara i predviđen je za program i projekte tih udruženja koje se bave samo zaštitom lica sa invaliditetom. Ono što je, što se tiče lica sa invaliditetom, veoma bitno, to je da je gradsko veće donelo akcioni plan za zaštitu lica sa invaliditetom, koji će ići na sledećoj skupštini grada Požarevca i najvjerojatnije će biti usvojen, tako da jedan veliki problem koji postoji u ovom gradu pokušat ćemo da rešimo kroz taj akcioni plan. Ono što je predviđeno u sledećem periodu, a to je za prvu priliku dva konkursa po akcionim planima, to je akcioni plan za Rome, oko 1.200.000, i akcioni plan za stara lica, 1.200.000, gde isto konkurišu udruženja koja se bave romskim pitanjima, zaštitom nacionalnih manjina i udruženja koje se bave problemima starih lica. U toku marta, negde polovina marta, bi trebao da izađe i konkurs za nevladine organizacije koje su javnog interesa za grad Požarevac, za njihove projekte, za finansiranje i sufinansiranje tih projekata, među kojima su i socijalna i zdravstvena zaštita, ekologija, zaštita životinja, briga o mladima, deci i omladini, boračka pitanja, gde je predviđeno 7,5 miliona dinara za te projekte. To bi trebalo sve da se završi, znači, otprilike u toku marta i da bi ta udruženja mogla u toku godine da nastave sprovođenje svojih projekata.